اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mi se nalazimo na strani 336 prve knjige At-Tadribu Thalith. Tabadali su'ala wal jawaba ma'a zamilika kama fi al-mithal. Al-mithal: limadha hadarta ila al-mustashfa? Al-jawab: hadartu li muqabalati tabib al-asnan. Jamil. Ya nur gayaz. أولا الجامعة والمدير. نعم، لماذا حضرت إلى الجامعة؟ حضرت لمقابلة المدير. يا دامر. ثانيا الكلية والأستاذ. لماذا حضرت؟ مي حضر؟ حضرت. حضرت إلى الكلية. حضرت مقابلة طبيب الأستاذ. الأستاذ. لماذا حضرت إلى الكلية؟ حضرت لمقابلة الأستاذ. يا ألبين. ثالثا المستشفى طبيب الأنف. لماذا حضرت إلى المستشفى؟ حضرت لمقابلة طبيب. نعم، لماذا حضرت إلى المستشفى؟ نعم، حضرت لمقابلة الطبيب الأنفي. يا أبمير. خامسا رابعا كلية الصيدلة والصيدلي. لماذا حضرت إلى كلية الصيدلي؟ صيدلتي. صيدلتي. حضرت لمقابلة الصيدلي. نعم، حضرت لمقابلة صيدلي. يا عامر. خامسا الشركة والمهندس. لماذا حضرت لشركة؟ إلى شركة. إلى شركة. حضرت لمقابلة المهندس. نعم، لماذا حضرت إلى الشركة؟ حضرت لمقابلة المهندس. يا آدم. سادسا المطار وأخي. لماذا حضرت إلى مطار؟ حضرت لمقابلة أخي. نعم، لماذا حضرت إلى المطار؟ حضرت لمقابلة أخي. جميل. التدريب الرابع تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. المثال: هل لديك موعد مع الطبيب؟ ما معنى موعد يا ألبين؟ ما معنى موعد يا عدنان؟ هارون. لا موعد. نعم نمبليد. موعد استزناج. حسن. ترمين. Kako smo rekli? Appointment na engleskom. Dobro. Termin na bosanskom. Dobro. Naam mev'idi as-sa'ata al-ashirata. As-sa'ata al-ashirata u akuzativu, jer to označava vrijeme, kao prilog za vrijeme. As-sa'ata al-ashirata. Zato je to u akuzativu. Džemir. Evvelen, ja Albin. La tenam ja Albin. أولا المدرس التاسعة. هل لديك موعد مع المدرس؟ نعم موعدي الساعة التاسعة يا عدنان. ثانيا المهندس السابعة. هل لديك موعد مع المهندس؟ نعم موعدي الساعة نعم. هل لديك موعد مع المهندس؟
نعم موعدي الساعة السابعة يا هارون. ثالثا طبيب الأسنان الخامسة. هل لديك موعد مع طبيب الأسنان؟ نعم موعدي الساعة الخامسة. هل لديك موعد مع طبيب الأسنان؟ نعم موعدي الساعة الخامسة يا نائل. رابعا الممرض السادسة. الساعة السادسة. نعم هل لديك موعد مع الممرض؟ نعم موعدي الساعة السادسة يا حسن. خامسا الصيدلي الثانية عشرة. لديك موعد مع الصيدلي؟ نعم موعدي الساعة الثانية عشرة. جميل. هل لديك موعد مع الصيدلي؟ نعم موعدي الساعة الثانية عشرة يا سمير. سادسا الأستاذ الحادية عشرة. لديك موعد مع الأستاذ؟ نعم موعدي الساعة الحادية عشرة. نعم هل لديك موعد مع الأستاذ؟ نعم موعدي الساعة الحادية عشرة. يا وزن إما دولة دانا إساتي بيتنا نبرو ريتش أل ندوغو نيمة الحادية الحادي عشرة بريمر إلي الحادية عشرة كوشتوي أوده نسينا ال عشرة نقول استألتو. التدريب الخامس يا ميرنس. هات جملا كما في المثال. المثال ذهب صالح إلى المستشفى لزيارة الطبيب. جميل. أولا يا ميرنس الجامعة المدير. ذهب صالح إلى الجامعة لزيارة المدير. جميل يا أنس. ثانيا الشركة والمهندس. ذهب صالح إلى الشركة لزيارة المهندس. ذهب صالح إلى الشركة لزيارة المهندس. ثالثا يا أسماء الكلية الأستاذ. إلى الكلية لزيارة الأستاذ. نعم ذهب صالح إلى الكلية لزيارة الأستاذ يا أديسي. رابعا الرياض الأهل. ذهب صالح من الرياض لزيارة الأهل. نعم ذهب صالح إلى الرياض لزيارة الأهل يا إرنس. خامسا جدة الأصدقاء. إلى الجدة. لزيارة الأصدقاء. لزيارة الأصدقاء. ذهب صالح إلى جدة لزيارة الأصدقاء. يا أمير. سادسا المدينة الأسرة. ذهب نعم ذهب صالح إلى المدينة لزيارة الأسرة. سادسا هات عبارات كما في المثال. المثال ذهبت إلى المستشفى بالإسعاف وقابلت الطبيب. يا أدوين. أولا الجامعة الحافلة الأستاذ. ذهبت إلى جامعة بحافلة قابلت أستاذ. نعم ذهبت إلى الجامعة بالحافلة وقابلت الأستاذ يا محمد. ثانيا الشركة القطار المدير. ذهبت إلى الشركة بالقطار وقابلت المدير. ذهبت إلى الشركة بالقطار وقابلت المدير يا محمد. الشاطئ البحر السيارة صديقي. نعم ذهبت إلى شاطئ البحر بالسيارة وقابلت صديقي يا آدس. رابعا القرية القطار جدي. ذهبت إلى قرية بالقطار وقابلت جدي. ممتاز. ذهبت إلى القرية بالقطار وقابلت جدي يا عمل. ذهبت إلى المدينة بالقاهرة
ذهبت إلى المدينة بالطائرة وقابلت أخي يا صالح. فندق الفندق والسيارة عمتي. قابلت ذهبت إلى الفندق بالسيارة وقابلت عمتي. جميل. نستيشة بيستانيسة كاوشتنا شو بيشاي سو šeme i neke izgovaranje slova wow, što mi svi znamo, vrlo praktično, lijepo izgovoriti slovo wow, pošto svi znamo to pravilo, ja ću ga samo ovako red radi ponoviti, a to je da slovo wow u arapskom jeziku se ne može izgovoriti bez usana, ili što ja volim reći, bez poljupca. Usne obliku poljupca. Nemoguće je pravilno izgovoriti arapsko slovo wow bez ovog pokreta usana. Pa kažemo, we. Sve mimo toga netačno. We, we, to je netačno. Ne koristiš li usne? U izgovaranju slova wow, tvoje slovo wow nije arapsko. Prva stvar. Druga stvar, ima jedno pravilo zanimljivo, u Kur'anu pogotovo, a ono je, kaže, dama je dijete slova wow. Dama je dijete slova wow. Pa kad god vidiš damu u Kur'anu, moraš isto raditi taj oblik poljupca. Pa kažemo ku. Primjer, u Kur'anu često riječ kuntum. Kuntum, tako. Česta riječ, kuntum. Što se događa? Da puno ljudi ne kaže ovaj znak i ovaj znak. Zašto? Jer ne napravi usni oblik poljupca. Pa kaže in kuntum kuntum. Ako bez ku. Jer ako ne uradiš taj podubac, potez usnama, ne može se čuti slovo u. Naše u isto. Pazite, kad kažete na bosanskom slovo u. Ista stvar. U. Bez usana ga nema. I zato kad učiš Kur'an, nastoji da svaku damu, kad je vidiš, napraviš podubac usna. Pa kažeš in kuntum. Svaki podubac usta, tako dama, dijeli, širi ljubav. Tadribu thalith. Eta, tadribu thalith. Imamo tu ajete kod koji ćemo stati. Kod koji ćemo stati. Prvo pitanje je za tebe, Kenane. Kaže, vos se ma i. Vos se ma i. Zašto je na Hemsetu Kesra? Prvi aj, prva riječ, sve prvo. Ne. Jeste, ovo je wow, ovo je kasem zakletva. U arapskom jeziku kad se zaklenjemo, počnemo dodati kesa, kažemo vallahi. Ili tellahi u Kur'anu, kao što je tellahi, in kitala turdin, kao što je suri Safati, tako dalje. Tu zakletve. Posle zakletve dolazi kesa, tako u Kur'anu, znači, wa šemsi, wa lejli, sve su kesre zbog zakletve. Dobro. Ovo je riječ zati. Imamo riječ zu, koju smo mi učili. U esmao sita, tako. To je za muški rod. Ženski rod je zati. Zatu. Kaže, je ovdje, pošto zakletva, u genitivu ovo je svoj mon. A, wow, kasem, onaj, ja tačno se ne sjećam tačno analize kako se kaže za ovu riječ, sema, zašto, kako se kaže, znači, prođe ću to početi, pa ćete inšala, da ja to ne izmišljam. Ono što je specifično za slovo, za riječ du, također je specifično za riječ dati, a ona je da poslije dolazi genitiv, dolazi sa njom genitivna veza, kažeš du malin, zu malin, što znači zu malin? Zu malin bogataš. Mal je imetak, zu malin. Ovo reče zu ne dolazi sama. Ona traži nešto sa sobom. Ne može reći, ene zu. To ne može reći. Kažeš, ene zu malin. Ah, dobro. Ene zu hulukin. Dobro, redu, maš ahlak, nije problem. Ali samo zu ili samo ene zato ne može reći. Da žena kaže ene zato ne može reći. Dolazi sa njom nešto
u genitivu. Zato kaže ovdje zatil buruđ, u samaj, zatil buruđi. I vidite u genitivu da je ova riječ postoje, u genitivu. Dobro, imamo pitanje u ajetu broj 4, isto mu ovdje, Damire, kaže kutila ashabul uhdudi. Mene interesuje šta je ashab u rečenci. Albine. Ne. Ko zna? Naibu fail. Naibu fail. Mi smo govorili o naibu failu, pa smo rekli, kada dobijemo glagol kao što je ovaj kutile kod nas ovdje, to je pasivni glagol. Kako je aktivni glagol od kutile? Ona osnovni glagol je katele, je li tako? Katele, ovo je aktivni glagol. Ovo je pasivni glagol. Sa aktivnim glagolom dolazi, naprijed, fail. Dolazi fail. Kažemo katele ovdje Allahu, ashabel uhdudi. Katele Allahu, ashabel uhdudi. Allahovo ime je odstranjeno, i se podrazumijeva, kutile, ashabel uhdudi. Sa kutile, sa pasivnim glagolom, ne dolazi fail. Fail dolazi sa ovim ovdje, aktivnim, a sa pasivnim kada dođe, dođe naibu fail. Ja sam to govorio, naibu fail, koji je u osnovi bio šta? To je bio rečenca. Bio objekat, tako je, bio meful bihi. Rečenca ili ajet je glasio, katale Allahu ashabe el uhdudi. Allahovo ime je odstranjeno, pa kažemo kutile. Kutile ashabul uhdudi. Čim imamo pasivni glagol, više nemamo fajla. Imamo pasivni glagol, nemamo više fajla. Onda tražimo naibu fajl. To je jedna stvar. Druga stvar koju sam htio napomenuti je bila vezana za pitanje koje sam postavio Kenanu, a to je riječ o semai. Vidite riječ o semai. Ovo je tečijsko pravilo, a ono je da u arapskom jeziku svaka dužina je u osnovi dvije dužine. Svaka riječ je u osnovi dvije dužine. Mi imamo u arapskom jeziku slova koja uzrokuju dužinu su koja slova? Slova spojena u riječi waj. Wow, elif i ja, to slova dužine u arapskom jeziku. Pa imamo primjere pa kao što su kale, kile i jekulu. To su tri riječi, tri glagola. Evo ga slovo dužine, evo ga slovo dužine, evo ga slovo dužine. To su ti slova koja u arapskom jeziku stvaraju dužinu. I uvijek je, u svakom slučaju, ova tri, mi odužujemo ovo dvije dužine. Kada odužujemo više od dvije dužine? Uzročnici dužina više od dvije su hemze ili sukun. Ako želiš u Kur'anu kad učiš da odužiš više od dva, mora biti posle toga hemze ili sukun. To su dva uzročnika za dužine više od dva. 4, 5 i sukun je 6. Pa ovdje naša riječ sema. Imamo šta? Dužinu, tako? Posle nje je hemze. Kažemo 4 ili 5. I sada vama jednostavno objasniti da je ovdje samo 4 ili 5, ne može dvije dužine. Zašto? Zato što su hemze i dužina u jednoj riječi. Riječ sema, znači nebo, tako? I ova dužina i hemze su u jednoj riječi. I to se samo može 4, 5 dužina. Znači ne može čovjek puštiti ovaj ajte reći wasema i datil buruđ. Ne može. Ne može skratiti u našem kirajetu ovu dužinu. Nije preneseno poslanika i samo u našem kirajetu se to tako radi. Ako su dužina i hemze u jednoj riječi 4 ili 5 samo. Druga stvar, ja ću ti lakše olakšati kad nekad ne znaš riječi. Od 95% pravila, ovo je tačno pravilo, slučajeva tačno pravilo, a ono je da kada hemze dođe na redu, pazi, nije na wow, nije na ja, nije na elif, onda je 4, 5. Onda je 4 ili 5. Primjer drugi, da kažemo ovako, fi enfusikum. Enfusikum. Ovdje imamo šta? Evo slovo dužine, ovo ja. I hemza je u drugoj riječi. U drugoj riječi. Ovdje imamo 2, 4 ili 5.
dužine. Znači možeš reći fi enfusikum, dvije dužine samo, ili četiri ili pet. Ti sam biraš sebi kako tebi odgovara, sve je preneseno poslanika alejhi selam. Dalje, specifičnost je da je hemze na elif, što znači da može dva, četiri ili pet. Čak imamo riječ, specifičnu riječ, a ona je riječ ha ula, je li tako? Piše ovako, ha ula i. Ova dužina ha ula i. Koliko možemo ha odužiti? 2, 4, 5. Alai, 4, 5. Iako su one napisane kao jedna riječ, u stvarnosti nisu jedna riječ. Ovo ha je za privlačenje pažnje. Zato imamo, smo rekli u suri Ali Imran, 119. samizmu ajto, kada Allah, ha entum, ulai. Ulai, bez ovo ha. Znači da je ulai u osnovi riječ. A ha je druga riječ. Dobro. Sukun uzrokuje 6 dužina. Sukun uzrokuje 6 dužina. Jedine dvije riječi u Kur'anu koje imaju sa sobom poslije dužine napisan sukun su dvije ista riječ dva puta ponovljena u suri Yunus 51. i 92. ajetu. 51. i 91. ajet. 51. i 91. Kaže ovako. Al-ane. I sukun ovdje. Ova dužina, poslije nije došlo sukun. 6. Kad god dođe sukun, da je 6 dužina. Samo sukun nekada je, u stvari, 99%, 99% je sakriven. Pa imamo ga u Fatihi, u riječi Ad-Dalin. Gdje nam je ovdje sukun? Na lam, imamo dužinu ovdje, imamo na lam teštit. Svako slovo sa teštitom je u osnovi 2 slova. Prvo od ta 2 slova je sa sukunom, a drugo je sa znakom koji se nalazi, pošto je kesra ovdje, što je kesra. Kažemo, ovako. I onda je kod nas došla dužina, pa poslije sukun. 6 dužina. Znači, ne možeš puštiti Fatih i reći Walad Balin. Samo 6. Zašto ovo govorimo? Primjer, znači moj primjer. Abdullah ibn Mesud. Abdullah ibn Mesud jedne prilike je podučavao ljude u Kur'an. Podučavao ljude u Kur'an. I jedan čovjek pred njim učio Kur'an. I učio suru Teube, gdje Allah govori o podjel zekata. Ima reč lil fukara'i. I čovjek počuje, kaže, inneme sadaqatu lil fukara'i. Skratio, lil fukara'i. A Hemze došao poslije. Kaže, Abdullah Mesud, nije me tako podučio Allah poslanik. Kaže njemu, kaže, kako te podučio o Ebu Abdurrahmane? Kaj podučio me da proučim ovako, lil fukara'i. Pa odužio mu on to. Znači, ovi kirajeti koje mi sad učimo namazu, svi su preneseni poslanika alejhi selam. Nije to neko sjeo izmislio. Zato mi kad učiš Kur'an, na taj način, učiš kao što učio Muhammed selam, kao što je njemu proučio to Džibril. Kao što je to došlo od Allaha. Kako god učiš Kur'an, možeš to na umu. Znači, ne vježbaš učenje Kur'ana ili težvid radi, nečeg, radi sebe, nego cilj ti je da učiš Kur'an slično poslaniku alejhi selam, slično što je Džibril alejhi selam objavio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem od Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobro, idemo dalje. Fiha sururun marfu'atun. Fiha sururun marfu'atun. Admire. Šta je surur u rečenci? Amire. Mubtede. Jeste. Mubtede marfu wa alametu refahi damma al-zahire. Ja, mubtede nema el. Zašto nazad? Sururun marfu'atun fiha. Ja sam vam rekao u arapskom jeziku. Ovo je redoslijed koji smo učili. Mubtede, haber, pa onda harf džer, isme, među ostale stvari dolazi. Kada se taj raspored poremeti, onda je to urađeno sa ciljem, sa razlogom, a to je da Allah kada kaže fiha sururun marfu'atun, značenje ajeta znači, što znači značenje ajeta? Znači da se samo u dženetu nalaze takvi kreveti koji su uzdignuti.
koji su uzdignuti, da su specifični za džennet. Jer je harf džer ismeđu došao prije mtede i haber. I znači to znači ograničava to značenje u ajetu. Dobro? Isto se ostalo kvabom me u domu na mareku me svufe. Vidite reći nemarek, primjer, nemarek, memnomina sarf. Nemarek, memnomina sarf, ima jednu damu samo. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ Želim analizu riječi ra'un albine. Ti si vitez grada Zenici. Adnane. Ko zna? Šta je ra'un rašenci? To je novčana kazna 5 manaka. Molim? Nije. Walladine je mubtede. Walladine je mubtede. A ovo je haber. Jer je ra'un u kojem padežu? Nominativu. Nominativu. A mi tražimo haber. Alladine, još ga nismo učili, je odnosna zamjenica koja je mebni. I ona je ovdje fi mahali refu. Ona je, ona može biti mubtede. Uvijek. Kažem, počnem čenicu, kažem, alladhi, kažem mubtede. Alladhi je mubtede. Čenica, alladhi jae Muhammedun. Alladhi je mubtede, Muhammedun je haber. Ovo je, posle alladhi, posle odnosni zamjenica, dolazi glagol. Glagol koji nema mjesta u rečenici u analizi. Tak se kaže. On nije ništa rečenci. On dođe da opiše radnju, odnose zamjenice, ali nema analize ništa. Kaže se, la mahalle lehu min el i'rab. La mahalle lehu min el i'rab. Nema analize ništa. Walladine hum li emanatim, walladhi ja'ake. Primjer, walladhi ja'ake. I tako dalje. Ja'e, nema mjesta analize rečenci. Poslije njega dolazi haber. Kao što ovdje, ra'un, haber, merfu, alametu, refahi, wow, li ennehu, džem'a mudekir sa'al. Dobro. To je to. Sviče ovih riječi. Dobro. Možemo se odmoriti od ovih vježbi. Učer smo radili, hvala, prošli čas smo radili, novu lekciju iz gramatike koja je nosila naslov. Znate li naslov? Bina'ul af'al. Bina'ul af'al. Kada glagoli budu mebni. Radili smo prvu lekciju, ona je bila bina'ul fi'alil madi. I rekli smo da fi'al madi može biti mebni na tri hareketa. Oni su fetha, sukun i damma. Znači, bilo koji fi'al madi ne može biti mebni nečem drugom. Jedno troje. Primjer radi, da se ne zbuniš. Kad kažemo dheba, dheba, ovako. Dheba. O fi'al madi, tako. Mebni, on, ovakav kakav je, ovdje kod nas na tabli, on je mebni na jednom od troje. A to je el feth, el sukun, el dam. Bilo koji fi'al madi. Ti biraš odgovor. Da li je mebni el feth ili dam ili sukun? Ništa više. Sad ovdje kad pogleda čovjek vidi možda je elif. Možda je ovo. Ne, ne. Ti biraš jedno od to troje. Šta je odgovor? Gdje je sukun? Allahu ekber. Hoće da ga vidi. Koje je zadnje slovo glagola? Ba, šta je na njemu? Jednostavno. Vrlo jednostavno. Či svako pitanje o fi'al madi postaje izborno pitanje što kažu. Da zabereš odgovor jedno od troje. Danas radimo drugu situaciju. Kada fi'al emr bude mebni ala sukun? Drugi podnaslov. Bina'u al-fi'alil madi ala sukun.
kada fi'l madi bude mebni ala sukun. U tri situacije. U tri situacije. Bude mebni ala sukun. Prva situacija je, kaže, prva situacija, idha ittasalat, kad sa njim dođe, spoji sa njim, bihi ta'ul fa'il. Šta je to ta'ul fa'il? To ono ta kad govoriš ti o sebi. Dhebtu, ente dhebte, enti dhebti. To je ta'ul fa'il. To je ta'ul fa'il. U Kur'anu imamo, na primjer, u suri Yasin, u 25. ajetu, kada kaže onaj čovjek, inni amentu bi rabbikum fesme'un. Amentu. Riječ amentu. Amentu. Evo ga ta'ul fa'il. U tom slučaju je, kada dođe ta'ul fa'il, fi'al madni mebni ala sukun. Ili da dođe, kaže, remejte, kao što suri El-Enfal u 17. ajetu, ili kada u suri Merijem, 27. ajetu, Merijem narodnje je rekao, kalu ja Merijemu lekad dži-ti. Dži-ti. Došla se ti. Ovako su rekli, 27. ajetu, dži-ti. Bez obzira bilo tu, ti ili te. Ovo je ta'ul fa'il i onda je fi'al madi mebni ala sukun. Prva stvar. Druga stvar, kada je fi'al emr mebni sukun, kaže idha ittasalat bihi na'ul fa'ilin. Druga situacija. Idha ittasalat bihi na'ul fa'ilin. Šta je to na'ul fa'ilin? Zahebna, zahebna, inna enzelnahu fi lejleti l-qadr. Ova riječ enzelnahu. Enzelnahu. Ova riječ, ovo na ovdje. Mi smo ga spustili, znači. Na koji ukazuje na ono koju radi, neku radnju. Fa'il je onaj koji izvrši radnju. Na ul fa'ilin je na koji ukazuje na izvršioca radnje. Inna enzelnahu fi lejleti l-qadr. Dobro, primjer toga. I treći, i posljednji kaže, i da i tesorat bihi nunu niswe. I da i tesorat bihi nunu niswe. Šta je to nunu niswe? Zahebne, zahebne. I to u Kur'anu također imamo onaj... u suri Talak, u 6. ajetu, kaže Allah fa in erda'ne lekum. Ovako? Erda'ne. Ovo je nunu nisu. A ovo je sukun. I fjal madine, u tom slučaju mebni, ali sukun. Zehebne, ketebne, i tako dalje. Kad god dođe fjal nunu nisu, glagole mebni. Bio mudarija ili madin? To ćemo učiti kada bude mudarija. Ona, ali, znači u ovoj tri situacije je fi'al madin mebni ala sukun. Mebni ala sukun. Džemil, imamo ovdje na našoj stranici 340. Fehmume smo. Poslat ćemo dijalog, zatim ćemo odgovoriti na pitanja. Thalija, fehmul masmu'a. Al-tadribul awal. استمع إلى الحوار ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب. واحد، لماذا حضرت اليوم إلى المستشفى؟ حضرت لمقابلة طبيب الأسنان. لماذا حضرت اليوم إلى المستشفى يا أنس؟ حضرت لمقابلة طبيب الأسنان. ألف أو باء؟ ألف. يا أسماء. اثنان، بما تشعر؟ أشعر بألم شديد في أذني. بما تشعر؟ أشعر بألم شديد في أذني. ألف، جميل. ثالثا يا إديسي. ثلاثة، هل قابلت الطبيب؟ نعم، وفحص القلب والصدر.
نعم هل قابلت الطبيب؟ نعم وفحص القلب والصدر. ألف. نعم يا إبنس. أربعة. ماذا طلب الطبيب منك؟ طلب مني ممارسة الرياضة. يا إبنس الجواب المناسب تحت حرف باء وأنت تنام. Zašto ti spavaš, rekao si da je odgovor pod elif, a on je u stvari pod ba, vrlo jednostavno bilo. E, dobro, idemo dalje riješiti ovaj drugi dio. Idemo riješiti ovaj drugi dio. At-tadribu thani. Istama' ila su'al, thumma dha' ar-raqma fil murabba' al-munasib. Wahid. Bima tash'ur? Ithnan. لماذا حضرت إلى الجامعة؟ بما تشعر يا أمير؟ نعم؟ ها جميل. السؤال الثاني لماذا حضرت إلى المستشفى يا أدوين؟ واو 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 دال إلي ها يا بها دال ها نقبدي ثلاثة يا محمد لماذا تغيب صديقك؟ أربع لماذا تغيب صديقك؟ لست تزوست أنا بيتل تغيب صديقك تغيب صديقك دبرو ما وزنك؟ خمسة بما نصحك الطبيب؟ ما وزنك يا آدس؟ أين الجواب المناسب؟ يا وزنك كيلاجة ما وزنك كوكا تكيلاجة ما وزنك كوكا تكيلاجة با يسته خامسا يا محمد بما نصحك الطبيب؟ لا جيم نعم جيم بممارسة الرياضة توي خمسة يا صالح عمل كيف ذهبت إلى المستشفى؟ كيف ذهبت إلى المستشفى؟ نعم تحت حرف زاي جميل يا صالح سبعة ما سبب ارتفاع الضغط؟ ما سبب ارتفاع الضغط؟ ما سبب ارتفاع الضغط؟ كوزنا ألف وملح ألف بيش ملح بقم يا موجة ملح دوزوك بويسانة بريتيس سمانيويل سوس مانيويل دوبرو سو بويتشاوا عند ألف إزادني أوسمو أي طبيب تريد؟ أي طبيب تريد؟ توي تحت حرفي دال. دال طبيب الأسنان. طبيب الأسنان تحت حرفي دال. استاذ مودي إن شاء الله سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اقرأ كتاب الله ترق جنانه وتن العظيم الأجر والغفران. رتله روي القلب من نفحاته كالماء يروي لهفة العطشان.